Završeni su radovi na novoj modernoj farmi za tovno govedarstvo obitelji Radenović u općini Dubravica, koju je obišla resorna ministrica Marija Vučković. Izgradnja i opremanje su financirani su sredstvima iz programa ruralnog razvoja s oko 3 milijuna kuna. Riječ je o projektu važnom za Zagrebačku županiju, ali i hrvatsko gospodarstvo. Trenutni kapacitet OPG-a je 150 bikova. Znači, plan je da se kroz iduću godinu to digne još za 100 komada više, znači da bi imali nekakvih 240-250 komada tovne junadi u proizvodnom ciklusu. Nastavljamo proizvodnju kojom smo se i bavili, ali na jedan puno moderniji način i puno lakši način.